Dobrodošli u još jednoj izdanje emisije Planet Win 365. U ovoj emisiji bacimo najprej kratki osvrt na sva sportska dešavanja u danima iza nas i naravno najavit ćemo ona koja nas očekuju za ovaj predstojeći vikend. Ja sam Vladimir Živadić i u ime ekipe Planet Vina želim vam dobrodošli na našu sportsku planetu. Trener Arsenala Arsen Wenger istakao je da trofej Zlatna lopta, koji se dodeljuje najboljem fudbaleru sveta, šteti fudbalu. U pokušaju da ga osvoje, fudbaleri postaju sebični i igraju za sebe pre nego za svoj klub. Najozbiljniji kandidat za Zlatnu loptu ove godine je fudbaler Real Madrida Cristiano Ronaldo, igrač Bayerna iz Minhena Frank Ribery. Oni imaju veće šanse nego Lionel Messi iz Barcelone, koji je 4 godine uzastopno osvajač ovog prestižnog trofeja. Ceremonija se održava u Cirihu 13. januara 2014. godine i tada ćemo saznati ko je najbolji fudbaler sveta. Gotovo svake nedelje svedoci smo neverovatnih promašaja na fudbalskim utakmicama širom sveta. Ali veliko je pitanje, da li Adam Barrett ima konkurenciju? U delu nižerazredne engleske lige, između Gillinghama i Stevenagea, pomenuti igrač je prebacio prečku sa nekoliko santimetara. Tek što je Adriano Galliani obelodanio da će napustiti Milan u narednih 7 dana, već su krenule spekulacije oko njegovog mogućeg zamenika. Promene u Milanu su počele, a prva legenda koja se vraća po svemu sudeći biće upravo Maldini. Paolo je proveo čitavu karijeru u Milanu, odigrao je čak 647 mečeva za taj klub. Takođe, punih 14 godina nosio je i dres nacionalnog tima Italije, zabeleživši 126 nastupa. Sudija Danny McKelly prekinuo u 40. minutu utakmicu 14. kola Eredivizije između Go Ahead Eaglesa i Viteza zbog besnih navijača domaćina. Skandal se dogodio pošto su gosti u 5 minuta dobili 2-1 terca kojima su poveli krajem prvog poluvremena. Domaća publika je već kod prvog, kada je isključen Denis Tirić, oštro protestovala, a posle drugog su uz uvrede na račun sudije ka terenu poletele i brojne baklje. Portugalac Cristiano Ronaldo 2. godinu uzastopno proglašen je za najboljeg igrača Primere u 2013. godini. Barcelonin Lionel Messi je dobio nagradu za najboljeg strelca Primere. Najbolji golman je Thibaut Courtois iz Atletico Madrida, a najbolji trener, bivši šef stručnog štaba Barse, Tito Villanova. Kobe Bryant bi mogao da se vrati u tim Los Angeles Lakers za meč protiv Sacramenta ovog petka. Zvanični sajt NBA piše ovu vest, a trener Michael D'Antoni je rekao da sa Mambom ništa nije nemoguće i da će se vidjeti još bolje kada bude odradio još nekoliko treninga. Meš 7. kola C grupe Euroligi između Olimpijakosa i Galatasaraja u Pireju obeležio je tuča Mirze Begića i Popsa Mensua Ponse. Slovenački reprezentativac je posle guranja u reketu udario snažnog Britanca, kojem je u trenutku pao mrak na oči i poletao je ka centru Olimpijakosa. Još veći incident sprečili su igrači oba tima, a kako je pretila opasnost da u teren uđu i navijači grčkog tima, Vasilis Panulis je morao da reaguje i zamoli ih da se smire. Mensa Bonsu se posle meča, odnosno utakmice, izvinio za svoje ponašanje. Legendarni košarkaš Barcelone, Juan Carlos Navarro, u triumfu Katalonaca protiv Saragose, postigao je 1000. trojku u španskoj ACB ligi. 30-godišnjem beku su u nedeljnom delu bile potrebne 2 trojke kako bi dostigao neverovatnu brojku. Ali on ubacio 4 i meč završio sa ukupno 15 poena. Kada je Navarro postigao 1000. trojku, utakmica je nakratko bila prekinuta kako bi navijači ovacijama pozdravili legendu kluba. Lopta s ovog meča je otišla u trajno vlasništvo španskog reprezentativca. Teniserska sezona je završena i vreme da se izaberu najbolji igrači i igračice, najbolji mečevi i poeni. Sjajni i neobični potezi obeležili su godinu, a u centru pažnje naravno bili su Novak Đoković i Rafael Nadal. Sve vezano za tenis počinje sa Srbinom, a završava se sa Špancem. A među najbolje poene ušunjala se i Agnješka Radvanjska.
Muška odbojkaška reprezentacija Srbije igraće 2014. godine u B grupi svetske lige sa Rusijom, Amerikom i Bugarskom. U A grupi svetske lige takmiči se Brazil, Italija, Poljska i Iran. Mark Marquez je primio zvaničnu krunu kao šampion MotoGP klase na gala večeri u Monaku. 20-godišnjak je posle Kenija Robertsa seniora tek drugi ruki koji je došao do titule u kraljevskoj klasi. Drugi je bio Jorge Lorenzo, a treći Dani Pedrosa. Osim Marqueza, svoje krune su primili i njegovi zemljaci Paul Espargaro, koji je osvojio titulu u Moto2 klasi, i Maverick Viales, koji je u dramatičnoj posljednoj trci pokupio lovorike u Moto3 klasi. Sledi pet najboljih i najzanimljivijih sportskih poteza protekle nedelje. Pogledamo kratko koje su utakmice najviše odigrane proteklog vikenda i koji su favoriti iznenadili, odnosno podbacili. Kao i svakog vikenda, najzanimljivije utakmice za igrače, ujedno i najigranije, su iz prvih pet najjačih evropskih liga. Engleske, Španije, Italije, Nemačke i Francuske. Uz to naravno dolaze Benfica, Porto, Sporting, PSV, Ajax, Olympiakos, Partizan i Zvezda. Igre koje se najviše forsiraju su fiksevi, keci i dvojka, uz naravno što više golova. Ovog vikenda mali broj favorita je zakazao. Od retkih, tu je bio Liverpool koji je izgubio na gostovanju u Hull City-u, kao i Barcelona koja je takođe posle pet vezanih pobjeda izgubila u gostima od Atletico Bilbao. Evo kako je to izgledalo za vikend što se tiče najigranijih utakmica. Sve u svemu, lepo kolo za igrače, što se vidi iz predloženog, jer je veliki broj favorita pobedio u samo par iznenađenja. Da pogledamo pregled utakmica za naredni vikend po ligama, kao i statistiku. Evo i prve statistike, meč koji se igra između Livorna i Milana u Serie A. 7. decembra od 18:00, mečevi ova dva tima u posljednje dve utakmice su bili neizvesni sa malo golova, a da vidimo šta kaže statistika. Livorno je samo jedan put pobeđivo u međusobnim susretima. Pet puta je bilo nerešeno, četiri puta je trijumf odneo Milan. Na tabeli Milan zauzima 11. poziciju sa 17 bodova, dok je Livorno 18. sa 12 bodova. Druga utakmica između Rome i Fiorentine, ovo je i derbi kola, igra se 8. decembra od 12:30 na stadionu Olimpico. Roma znatno uspešnija u posljednjih pet mečeva. Istorija kaže da je Roma odnela 22 puta trijumf u međusobnim susretima, 10 puta je bilo nerešeno, 6 puta je to uradila Fiorentina. Trenutno tabeli Roma je na drugoj poziciji sa 34 boda, a Fiorentina se nalazi na petoj poziciji sa 24. Nemačka Bundesliga susret između Dortmunda i Leverkusena koji se igra 7. decembra do 18:30. Ovi susreti su uvek obilovali sa mnoštvo golova. Međutim, u posljednjih pet susreta Dortmund je bio znatno uspešniji. A istorija međusobnih susreta kaže ovako, 14 puta Dortmund je triumfovao, 11 puta je bilo nerešeno. 15 puta je to uradio Leverkusen. Na tabeli Leverkusen zauzima drugu poziciju sa 34 bodova, dok je Dortmund treći sa 31.
Utakmica Premier Lige između Manchester Uniteda i Newcastle koja se igra 7. decembra od 13:45 na Old Traffordu. U posljednjih 5 susreta Manchester United je bio znatno uspešniji. Ono što možete vidjeti jeste da je na ovim susretima uvijek bilo jako puno golova. Šta kaže istorija? Manchester 24 puta odnosi pobedu u međusobnim susretima. 12 puta je bilo nerešeno. Samo 4 puta je triumfovao Newcastle. Na tabeli Newcastle je međutim 6. sa 23 boda, dok je Manchester 8. sa 22. Planet Win vam osim osnovne ponude klađenja nudi i specijalne igre na sreću. Planet Happy Hour Bonus, dva puta dnevno, svaki dan između 9 i 10 sati i između 21:00 i 22:00. Planet Win 365 nagrađuje svoje korisnike Planet Happy Hour Bonusom, ekstra dodatkom za sve tikete sa 3 i više parova. Bonus uvećava brojem parova na tiketu, a kreće se od 3% do čak 165%. Također tu je i igra Planet Mega Bonus. Planet Mega Bonus je specijalni bonus koji Planet Win stimuliše svoje korisnike da igraju mečeve određenih takmičenja. Bonus se dobija i ako se igra samo jedan meč, a sa brojem mečeva povećava se i iznos bonusa koji na kraju može iznositi i svih 200%. I na kraju 160% bonus. Ovaj bonus važi za sve mečeve i sve igre u ponudi i nije uslovljen visinom kvote, bez obzira kolika ukupna kvota bila. Ukoliko imate minimum 4 meča, Planet Win 365 vas nagrađuje. Naravno, sa brojem mečeva na tiketu raste i visina bonusa, pa tako oni najhrabriji mogu uvećati svoj dobitak za čak 160%. Bilo je ovo sve za ovo izdanje emisije Planet Win 365. Ja sam Vladimir Živaljević i u ime ekipe Planet Vina šaljem vam srdačan sportski pozdrav. Do narednog viđenja.